Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, vi pratite turističke vesti. Nacionalna fondacija za umetničku igru za decu uzrasta od 4 do 9 godina u maju besplatno organizuje časove baleta, primenjene gimnastike i kreativne igre. Ovaj kurs predstavlja pripremu za audicije za baletsku školu Nacionalne fondacije za umetničku igru, koja će se održati u periodu od 7. do 10. juna pred Internacionalnom komisijom Baletske akademije iz Rima i Baletske akademije iz Pekinga. Časove mogu pratiti deca bez prethodnog iskustva, ali i oni koji su već pohađali različite baletske programe. Spomenik prirode Stopića Pećina bila je najposećeniji lokalitet na Zlatiboru za prvomajske praznike. Tokom prazničnih dana Stopića Pećinu obišlo je 3000 posetilaca. Ovako velika posećenost za svega 2 dana nije zabeležena čak ni za novogodišnje praznike. Veliko interesovanje gostiju Zlatibora za posetu Stopića Pećine rezultat je na prvom mestu veoma atraktivnih prirodnih elemenata Pećine, zatim uređenosti i opremljenosti Pećine za obilaske, kao i propagandnih i marketinških aktivnosti turističke organizacije Zlatibor, koja ulaže velike napore da promoviše lepote ovog speleološkog bisera Zlatibora. Pesnici iz Toplice, ali i iz svih krajeva Srbije, učestvovali su na 49. književnoj manifestaciji Drajinčevi susreti pesnika u Prokuplju. Manifestaciju su pratili muzičko-scenski nastupi, tribine i književne večeri sve do 8. maja, kada se završio prvi deo manifestacije, koji se nastavlja krajem avgusta takođe u Prokuplju. Susreti su počeli polaganjem cveća na Drajinčev grob i predstavljanjem izdavaštva Prokupačke biblioteke Rade Drajinac, a nastavljeni su uz muzičko-scenski program u Prokupačkoj biblioteci, a potom i tribinom. Markovdanski susret i dece i pesnika Piknik Panonija je festival koji okuplja najpoznatija pesnička, muzička i slikarska imena sa prostora bivše Jugoslavije. Festival omogućava deci da kroz razne kreativne škole pokažu svoj talenat i da im se na taj način omogući prostor gde će ga javno prezentovati. Posebnost festivala je multietičnost, multikulturalnost i zbližavanje učenika drugih jezičkih područja i entiteta. Festival će se održati od 11. do 13. maja. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.